Želim da vas pozdravim, da se zahvalim što ste se odazvali našem pozivu. Danas smo ovdje da bi prezentirali rezultate i najavili 39. sajam namještaja i 9. sajam umjetnina. Želim posebno da se zahvalim gospodinu Ademu Fetiću iz Ministarstva poljoprivrede, direktoru direktorata za šumarstvo, koji je našao vremena da danas ovdje bude sa nama, da da dodatnu podršku našim aktivnostima. Ministarstvo poljoprivrede i ruralnog razvoja je pokrovitelj naše sajamske manifestacije, što je značajna podrška za nas kao organizatore ove sajamske manifestacije. Ono što posebno želim istaći, to je činjenica da imamo rast 25% sajamske manifestacije, da ove godine imamo 40% novih izlagača. Dakle, sajamska platforma koja je u funkciji privrede, sajamska platforma koja obezbjeđuje nove proizvode, koja obezbjeđuje nove učesnike na tržištu i svakako prilika za naše kompanije da u saradnji sa kompanijama koje prvi puta učestvuju na tržištu obezbjedi dodatne poslove, da unaprijedi internacionalizaciju posla, da ustupa u kontakte složenije poslovne saradnje sa inostranstvom i na taj način unaprijedi internacionalizaciju svog posla. Naravno, i ove godine dodijelit ćemo priznanja za najbolji sajamski nastup, bit će tu nagrada za posjetioce sajamske manifestacije, sve skupa očekujemo jedan interesantan i uspješan događaj. Ministarstvo poljoprivrede i ruralnog razvoja je prepoznalo interes i značaj ove sajamske manifestacije Jadranski sajam 2015. godine, čiji je pokrovitelj, kao mjesto gdje se mogu razmijeniti i dobiti vrlo značajne informacije iz oblasti tržišta, marketinga, potrebe kupaca za proizvodima od drveta, pogotovo namještaja, eksterijera, enterijera, sve ono što je drvo kao osnovni materijal u osnovi tih proizvoda. Samo da pomenem još jedan značajan podatak, da drugog dana sajma u 14 časova smo organizovali i okrugli sto na temu iz ove oblasti, a bit će predavače, odnosno mentori, koji će uraditi predavanje na temu standardi u drvnoj industriji i promjena trendova na tržištima drvne industrije.